Idi da se snima, tata, idi gore. Ej, deda, snimam se, deda. Vidi se, vidi. Dobro je, a? Tek sad se idemo unutra da vidimo. Ajde unutra da vidimo kako izgleda. Ostaje sa svetlom, na to. Ode ostane. Vidi vani, to. E tako. Jedina vodenica umijena. Da vidi svet. Ne to, ne to, ne to tako, ne. Moj to prljav, ne tako, ne. A gdje je druga? Neka, neka, da kad nasuti, neka. Neka kad nasuti, neka. Moj. Pomeći nešto. Ja ću ti malo. Tri kako okreće sa to? Da ima tome. Ko je tome? Da sam da ima tome. Si našte ovo, teda? Da.